خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Od odlika kojima je uzvišeni Allah tebareke ve teala počastio ovaj ummet jeste to da im je propisao djela koja ako budu činili mogu dostići i prestići stepen ljudi koji su živjeli prije njih, iako je razlika među njima u pogledu životne dobi ogromna. Su ljudi prije nas živjeli kudi kamo više. Znači, duži vremenski period, međutim, našim dijelima koja su propisana u našem šerijatu, možemo dostići jednostavno i prestići sve te narode koji su bili pri nas. Jedno od tih dijela koji možemo prestići mnoge koji su živjeli prije umeta poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste hadž. Jeste hadž. Hadž bez koga čovjek ne može upotpuniti svoje vjerovanje. Ne može upotpuniti svoj iman. Došlo je u predaju Alije radijallahu ta'ala anhu da je rekao: من ملك زادا ورحلة ولم يحج فلا عليه أن يموت يهوديا أو نصرانيا ko bude posjedovao jahalicu i ko bude posjedovao obskrbu a ne obavi hadž njemu je svejedno umro kao židov ili kao kršćan وذلك لقول الله تعالى وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ I ljudi su radi Allaha dužni hađ obaviti. وَمَنْ كَفَرَ Ako počini kufr. Allah je neovisan o svjetovima. Ova se predaja pripisuje poslaniku sallallahu alaihi sallam, ali nije vjerodostojna. Imamo predaju kod Ibnu, kod imama el-Bejheqija, u njegovom sunenu velikom, za koju kaže Ibnu Hajar al-Skalani u svome vrijednom dijelu Talhisul Habir, da je predaja vjerodostojna. Da je Omer radijallahu ta'ala anhu rekao: Hememtu an ab'atha rijalan ila al-amsar fayanzuru ila kulli man lahu dabba wa lam yahujj likay adrib alayhim al-jizya ma hum bimuslimin ma hum bimuslimin. Kaže, htio sam poslati ljude koji će otići i obići svijet, narod, jel? I da pogledaju ko ima jahalicu, a neće da obavi hadž. Da mu, kaže, propišem džiziju. Kaže, to nisu muslimani. Pa ko ostavi hadž, ko neće da obavi hadž, on je nevjernik.
On je izišao iz Allahove te barake od tala vjeri. Ako poriče njegovu obavezu. Znači, ako ostavi obavljanje hađa i porekne njegovu obavezu, izišao iz okvira islama. A ako ostavi hađ, ne poričujući njegovu obavezu, nego neće da ga obavlja iz lijenosti ili iz škrtosti za imetkom, od njegovog imana je ostala koliko i svijeća koja dogara i bojati se je za njega da ne iziđe iz imana. I počinio je jedan od najtežih grijeha. Zato što je ostavio hađ. Uzvišeni Allah te barake wa ta'ala kaže u svojoj časnoj knjizi: Inna alladhina kafaru yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-aakifu fihi wal baad wa man yurid fihi bil-hadin bi-dhulmin nudhikhu min 'adhabin aleem wa idh ba'atna li ibrahima makana al-bayti alla tushrik bi shay'in wa tahhir bayti liqa'it-ta'ifin wal-qa'imin war-ruk'i's-sujud wa adhin fin-nasi bil-hajj ya'tuka rijalan wa 'ala kulli ta'min ya'tina min kulli fajjin 'amiq ليشهدوا منافع لهم إذا كرأي يلي آية أو سوري وسوري الحج دي وزيشني الله كاجه نكرأي تيها آية تو 25 دو 37 آية كاجه تبارك وتعالى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك يسخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين دو الله نيچه دوچي كرب koju vi prinesete niti meso od kurbana, nego će doći takva i bogobojaznost. I tako vam je on njih počinio da biste zahvalni bili što vas je uputio, a ti obraduj dobročinitelj. Pa je glavni i osnovni cilj od hađa jeste takva bogobojaznost. Lejena Allah, Allaha, wala dimauha. Neće do Allaha doći ni meso koje je koljete, ni krv. Jer mušici davno, kada su radili, oni kada bi prinosili žrtve, oni uzeli krv i prskali svoje bogove, da ih osvježe. No, međutim, to Allahu te barek dala ne treba. Niti to meso koje koljemo. Nego dolazi takva bogobojaznost, a to je plod, znači taj, to djelo koje si učinio jeste plod onoga što imaš u srcu i da poveća tvoje vjerovanje. Kutibe alaikum usijam, ja i ljudi namnu, kutibe alaikum usijam, kema kutibe ala ljudi namnu, kablikum leallekum tetekun. Da biste, propisano je post da biste bili bogobojazni. Tako je, to je cilj od svih ibadeta, bogobojaznost. Pa ko ode na hađ i vrati se sa hađa isti kao što je otišao, neka donese 4 tekbira svome hađu, neka mu dženazu klanja i neka ga pokopa gdje se ne vidi. Nema od tog hađa ništa. Ne može čovjek otići na hađ i vratiti se sa hađa isti. Ili ne daj Bože da se vrati slabijeg imana. Iako se to dešava ljudima. On je upazio dole i čabu i kako je lijepo uređena i koliko munara ima i jedna i druga džamija i tepih, koliko stubova ima u džamiji. Sve on to zna na pamet i propelera. Ali nije vidio pouku iz okupljanja ljudi na Arefatu. Nije vidio pouku iz bacanja kamenčića. Nije izvukao pouku iz tavafa oko Kjabe i tako dalje. وَاِذِنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ i oglasi ljudima hađ. Uzvišeni Allah, tebarek tala, naredio Ibrahimu a.s. da oglasi ljudima hađ. Dolazit će ti pješice i na razno raznim jahalicama iz mjesta dalekih. Min kulli feđin amik. Feđ u arapskom jeziku je kotlina između, imate planine dvije i između toga imate šta? Kotlinski prolaz jedan. Duboki. Amik je duboko. Dolazit će ti sa svi. Ako će odatle dolaziti, onda će dolaziti šta? Sa svih mjesta. I tako je. Ibrahim a.s. bio dužan da obznani. A prenošenje do ljudi je bilo na stvoritelju te barake o ta. I nema čovjeka da ode na hađ i da se vrati sa hađa, a da ponovo ne poželi da ode na hađ. I što god više ide na hađ, toliko njegova duša više čezne da posjeti Allahu te barek ta'ala kuću i da obavi ovaj časni obred. Došlo je u hadisu kod Tabaranije, koga u srednjem mođemu, jeli od Džabira radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: inne lil kabeti šefetejni voli sanen. Kaba ima usne i jezik.
وشكت إلى الله عز وجل فسيبجل رسولته تبارك وتعالى قالت ربي قل عوادي قل زواري kaže gospodaru moj malo je onih koji mi dolaze i koji me obilaze فأوحى الله تعالى إني خالق بشرا خش عن سجدا يحنون إليك كما تحن الحمامة إلى بيضها kaže uzvišeni stvoritelj pa je objavio ja ću stvoriti ljude bogobojazne koji na seđdu padaju koji će tebi težiti kao što golubica teži svome mladunčetu ili svome jajetu na kome ili to je njeno mladunče. A međutim, ovaj hadis ima u svome lancu prenosilaca slabost. I došlo je u hadisu Ibn Omara, koji ima dobar lanac prenosilaca, kod Tabaranije, Ibn Hibana i drugih, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao istemti'u bihadal bejt, fekad hudime marvatejni, u jurfeo fisalise. Kaže, naslađujte se ovom kućom, to jeste Kjabom. Kaže, ona je dva puta rušena, a treći put će biti uzdignuta. Pa će Kjaba biti uzdignuta, nikako je neće biti na zemaljskoj površini. I neće ljudi imati mogućnost više da obiđe oko Kjabe. Pa je od Allah, Allahu ja zaođele blagodati to što je Kjaba među nama. I to je što je ispred nas, i da je možemo obići, i da možemo tavafiti oko nje. U sunetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, se navode brojne odlike kada je u pitanju hadž. Jedna od tih odlika jeste da je hadž najbolje djelo. U pitanju je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kako došlo u dva sahiha od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, koje je djelo najbolje? Pa je rekao, imanun billahi wa rasulih, da vjeruješ u Allaha i u poslanika, jer to je temelj za primanje bilo kakvog djela. Pa je upitan potom koji je Allahov poslaniče, rekao je el džihadu fi sabilillah, borba na Allahovom putu. Potom je upitan koji je Allahov poslaniče, kaže el hađul mebrur, hađ koji je mebrur, koji je obavljen po sunnetu poslanika s.a.v. i nema pri njemu znači ono što je zabranjeno. A u predaji, u verziji ovoga hadisa, kod imama Tabaranije i kod Ahmeda, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca se dodaje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hadžul mebrur jefdulu sa'ira l'e'amal kema bejne matli'i šems ila magribija. A hadž koji je mebrur, on se odlikuje na drugim dijelima kao što je između istoka i zapada. Dalje, hadž briše čovjekove grijehe i čuva ga od siromaštva. Kako je došlo u hadisu koga bilježi imam Tirmizi i kaže da je vjerodostojan i bilježi ga Ibn Hibani, kaže šejh Albani isto tako da je ispravan hadis, od Ibn Mesuda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao tabi'u bejn al hađi wal umra fa innahuma yanfijani dhunube wal fakre kema yanfil kiru habeth al hadidi wal zahbi wal fiddati وَلَيْسَ لِلْحَجَّةِ الْمَبْرُورَةِ ثَوَابٌ إِلَى الْجَنَّةِ kaže, obavljajte hađ i umru uzastopno. Misli se na da se obavlja vremenski u 4-5 godina, da ne prolazi veći period od toga, ako se može. Zaista hađ i umra brišu čovjekove grijehe i poništavaju siromaštvo kao što kovački mjehur poništava primjese u zlatu, u srebru i u željezu. A hađ koji je mebrur nema za njega druge nagrade osim džennet. A došlo je u hadisu koga bilježi Tabarani u srednjem mođemu od Džabira koji je slab da je poslanik s.a.v. rekao ma emare hađun kat, neće hađija nikada osiromašiti. Hadis iako je slab, on ima za njega kaže imame Dimijalti kaže da je hadis dobar. Ali ispravno da je hadis slab, da ima mahanu, kako kaže šejh Albani. Ima potporu u priješnjem hadisu, značenje hadisa. A neće hađija osiromašiti nikada duševno sigurno. Iako bi se desilo da osiromaši materijal. I došlo je u hadisu koji ima dobar lanac prenosilaca od Ibn Omara, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao inna Allaha yanzilu ila samai dunya
Allah se na dan Arefata spušta na dunjalučko nebo. Pa kaže svojim melekima, ponosi se melekima, pred melekima sa hađijama, kaže, ibadi ja'uni shu'athan gubra min kulli fajin amiq. Moji robovi, kaže, došli su mi raščupani i uprašeni iz raznih krajeva. Jerđuna rahmeti, tražeći moju milost. Fa inni kad gafertu lehum molev kjanet zunubuhum misle zebedil bahr. Kaže, ja ću im oprostiti, tamo njihovi griha bilo koliko morske pjene. Eu adedi katril matar, ili koliko kaplica kiše. Ja ću im oprostiti. A u drugoj predaji kaže, tebarek dala, inni ushidu nefsi. Kaže, ja sebe uzimam za svjedoka. Uzvišeni Allah uzima sebe za svjedoka. O kefa billahi šehida. A dovoljno je da Allah bude svjedok. Da sam im, kaže, oprostio, voleu kjane zunubuhum, voleu kjane zunubuhum, misle, remli alidž. Taman njihovi grijesi bili poput remlije, to je prašina, ova pustinska. Alidž jeste, ili je mjesto na kome se nataložila prašina, pa je ima, da je nemoguće opisati, ili je mjesto u kome ima samo prašina. Bilo ovo ili ovo, znači uzvišeni Allah oprašta sve grijehe ljudima. Pa je to velika blagodat stvoritelja Tebarake od Allah da oprosti hađija. Dalje, uzvišeni stvoritelj Tebarake od Allah nagrađuje za ulazak u hađijske obrede. Kako je došlo u hadisu Ebu Hureyre, koga bilježi imam El-Bezar sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ma ehelle muhillun qattu illa bushir. Kaže, neće čovjek nikada, el-ihlal u arapskom jeziku, ovo ehelle yuhillu el-ihlal, u arapskom jeziku to je dizanje glasa. Neće nikada dići svoj glas, misli se, sa izgovorom telbije i ulaskom u hađske obrede, a da neće biti obredovan. Kažu, bušire bil dženneti, kalu, bušire bil dženneti, ja Rasulullah. Kažu, bit će obredovan sa džennetom, Allah poslaniče, kaže, nam, da, bit će obredovan sa džennetom. Bit će obradovan sa džennetom. I došao predaj Sehla ibn Sada, koja ima dobar lanac prenosilaca, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, ma lebba muslimun lillahi bil hađ, illa šehide lehu an jeminihi, kullu ma an jeminihi o šimalihi, ila mun kalte il ard. Neće čovjek nikada Allahu učiniti hlal sa hađom, to jeste da kaže lebejke Allahuma lebejke hađen, a da neće svjedočiti njemu sve što je sa desne i sa lijeve strane na sudnjem danu do kraja zemlje. A zemlja je, kako znamo, jeli jajastog oblika, da kažemo loptastog. Znači, svjedočit će mu cijela zemlja. Svjedočit će mu sve što je sa njegove desne i što je sa njegove lijeve strane. Da je, znači, donosio telbiju. Dalje od odlika hađa jeste to što su hađije Allahova delegacija. Kako je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, inne el huđađe wal ummar wafdullah. Da'ahum fe'ađabu, se'eluhu fe'atahum. Kaže, hađije i ljudi koji obavljaju umru, oni su Allahove zvanice, njegova delegacija, ako možemo tako kazati. On ih je pozvao, pa su mu se odazvali i od njega su tražili, a on im je dao. Od odlika hađa jeste to što će na sudnjem danu crni kamen svjedočiti hađijama. Kako došlo u hadisu kod Tirmizi od Ibn Abbasa, koji hadis je dobar, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, inna lil hađari l'aswadi ajnani jubsiru bihima walisanen jentiku bihi. Kaže, crni kamen će imati dva oka kojim će vidjeti. Ima jezik kojim govori, ješhedu ala kulli men istelemehu bihaq, svjedočit će svakome koga je dotakao sa istinom, sa pravom. Svjedočit će svakome.
Dalje od odlika hađa jeste da čovjek koji krene na hađ, pa preseli na tome putu da ima veliku nagradu. Kako došlo u hadisu kod Ebu Jale, hadis bilježi Ebu Jala, prenosi ga Ebu Horejre sa dobrim ili vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik sa osanem rekao, men haređe hađen femate kutibe lehu eđrul hađi ila jom qiyam. Ko iziđe kao hađija, pa preseli na tome putu, bit će mu upisana nagrada hađi do sudnjeg dana. Krenuo je i odmah negdje preselio na putu do sudnjeg dana, piše se nagrada hađi. A kakva je nagrada hađi, možete misliti. Omen haređe, gazijen fi sebilillahi femate kutibe lehu eđul gazira i omen qiyame. Ako iziđe kao borac na Allahom putu, pa umre na tome putu, bit će mu upisana nagrada borca na Allahom putu do sudnjeg dana. A ako preseli, nagrada šehadeta. Omen haređe muatemiren fi Omen haređe muatemiren femate kutibe lehu eđul muatemirila i omen qiyame. Ako iziđe kao čovjek koji obavlja umru, ili umraš, bit će mu, pa umre, na tome putu bit će mu upisana nagrada umre do sudnjeg dana. Pa je uzvišeni Allah te barakala zatvorio sve puteve ljudima, obavezao i hađem. I ako obave hađi u potpune, nema druge nagrade osim dženneta. Ako preseliš od gripe ove ili one, ne boj se, imaš nagradu hađi do sudnjega dana. Ne može nikako biti tebi na štetu, samo može biti tebi u korist. Samo može biti tebi u korist. I uzvišeni Allah te barak je od tala kaže Wal fajr wal lejalina ašr o šefaju, o vatr, o lejli i da jesam. I tako mi zore, i tako mi 10 noći, i tako mi parnog i neparnog, i tako mi noći kada nastaje. Ovdje, u El Fejr, jedan dio uleme između ostalih Ibn Abbas to tumači da je to tako mi jutra, tako mi zore, da je to jutro dana Arefata. Znači, 10. Zulhidžet. A riječi bolejalina ašr, i tako mi 10 noći, kaže Ebu Musa el-Medini, navodi konsensus mu fesira da se to odnosi na 10 noći Zulhidžeta. Iako ima jedan rivajet od Ibn Abasa, slab, ali ispravno, znači da je mišljenje Ibn Abasa isto tako da je to 10 noći Zulhidžeta. I ovih dani, ovih 10 prvih dana Zulhidžeta, to su najvrijedniji dani kod stvoritelja Tebarake ve Teala. Oni su bolji od 10 ramazanskih zadnjih dana. Zadnja trećina Ramazana nije vrijedna, dani nisu vrijedni kao dani Zulhidžeta. A noći ramazanske, one su vrijednije od noći 10 dana Zulhidžeta. Noć kao noć. A vamo je dan. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu Ibn Abbas, ako ga bilježi Buhari i Muslim, nema djela koje se učini, dobrog djela, koje se može učiniti u jednom danu ili u danima, a da je draži Allah od onoga koje se učini u ovome vremenu, u ovim danima. To su znači najdraža djela stvoritelju Tebarake ve Teala su u to vrijeme. A od tih djela jeste post. Lijepo je čovjeku da posti ove dane, jer je došlo od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je postio ove dane. I post ovih dana je potvrđen u sunenu imama Nesaije, iako Ajša kaže, radijallahu ta'ala anha, da nikada nije čula poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da posti ove dane. U sad nije ga vidjela. Iako je to potvrđeno od drugih žena Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. A i da nije prenešeno, došlo je šta? Općenita je došla nagrada za onoga ko čini šta? Dobra djela. A od dobrih djela, od najboljih dobrih djela jeste šta? Jeste post. Pa je lijepo čovjeku da posti ako nije hađija. Ko nije na hađu, na dan Arefata, lijepo mu je da posti, a ove dane svakako da posti, jer je velika nagrada za taj post. Jer je to dobro djelo. Kaže Enes ibn Malik, kako bilježi imam el-Bejhaki u svome dijelu Šobul Iman, govorili smo da svaki od ovih dana vrijedi kao 1000 dana, a dan Arefata da vrijedi kao 10.000 dana. Govorili smo. Ko je govorio? Ashabi poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Govorili smo, mislim se na ashabe poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I kaže poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, u hadisu, Ebu Katade, da ovaj
da ovaj dan iskupljuje od grijeha post, jeli, buduću i prošlu godinu. Narednu i prošlu godinu. Pa je dan Arefata veliki dan koji treba postiti. I ne treba tu nagradu nikako propustiti. Ta se nagrada ne treba nikako, znači, propustiti. Poslanik sa osaname kaže u Alisu, hajru dua, dua u jevni arofe. Tako bilježimo Tirmizi sa ispravim lancem prenosilaca. Najbolja doba je na dan Arefata. Najbolja doba je na dan Arefata. U hajru ma kultu ene on nebijune kabli, a najbolje što sam rekao ja i poslanici prije mene, la ilaha illallah vahdehu la šerike lehu, lehu mulku wa lehu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To je najbolje što se može kazati. I došlo je od Selefa da su puno posvećivali, znači, veliku pažnju ovome danu. Veliku pažnju su posvećivali naročito ako je čovjek na Arefatu. Jer ako je na Arefatu, tu je uzvišeni Allah na dunjalučkom nebu i pita svoje robove šta želite. Tražite šta želite. Spominje Ibn Nasiruddin Dimeški u svome dijelu Fadailu Jomi Arafe da je jedan od Selefa usnio dva meleka. Jedan pita jednoga, koliko je ove godine na hađu? Kaže 600.000 ljudi. Pita ga, od koliko je ljudi Allah primio hađ? Kaže, od šesterice. Pa ga je to zabrinulo. Pa je naredno večer ponovo zaspao, pa ga je pitao, pa je opet usnio dva meleka. Pa pita jedan drugoga, a od koliko je ljudi primio, kaže, o šesterice? Pa šta je bilo, kaže, dao je svakom od njih po 100.000. Od njih šesterice svaki je dobio šta? Po 100.000. Pa od koliko je ljudi primio hađ? Od svih. Znači, njih šesterica svaki po 100.000, to je 600.000. A 600.000 je hađija bilo to vrijeme na hađu. Pa uzvišen je Allah te barkala zbog iskrenosti određenih ljudi može drugim ljudima primiti hađ. Iako ovo nije jele hadis poslanika, ovo su snovi, koji ako se neko sjedili sa šerijatom i po pravilima, koje je postali islamski učenjaci, ili mogu poslužiti kao pomoćni argument sporedni, ili da se čovjek nada Allahoj te barak i ta'ala milosti. Kaže Fudail ibn Iyad, kada je vidio ljude kada su krenuli sa Arefata, kako idu tekbiraju i dove ili na Arefatu, rekao je, kaže, subhanallah, da su ovi ljudi došli kod najškrtijeg stvorenja i tražili nešto, on bi izvadio i dao. Rekao, evo, toliko vas je došlo, evo on. Kaže, pa kako onda kada je u pitanju najmilostiviji tebarak je od dana? A kaže, Muhammed ibn al-Fudail ibn Atije, kaže, bio sam sa mojim babom, Fudailom ibn Atijom, bio sam na hađu. Pa me upitao, kaže, šta misliš, sine, kaže, ovim ljudima ovdje? Šta će Allah učiniti sa njima? Nakon dove na Arefatu, kaže, arđu, kaže, nadam se. Da bi mogao biti hajr, kaže, nadaš se. Jeli, osuđujući njegove riječi. Kaže, vallahi, da su došli kod najgoreg stvorenja na zemlji, Allah bi im oprostio. Da su došli kod najgoreg stvorenja na zemlji i tražili nešto, kaže, to bi im stvorenje oprostilo. Pa kako, kaže, kada je upitaju, najmilostivije barake od tamo. Kaže, Sufjane Seuri, vidio sam, kaže, ljude neke na haču za koje znam, kaže da su teški pristupnici griješnici. Pa sam rekao u sebi onako, sam sebi, Allahu dragi, hoće li Allah ovim ljudima oprostiti? Hoće li im preći preko njihovih grijeha? Kaže, pa sam naveče zaspao, pa mi je neko rekao, o Sufjane, pa kaže, Allah im je oprostio grijehe, kudi kamo veće od koji ti, od onih koje ti znaš. Više od toga im je uzvišenje Allah za ođer oprostio. Pa čovjek se treba nadati, znači, da taj dan, da uzvišenje Allah te barakala oprosti grijehe, jer je to, znači, jer je to veliki, znači, veliki dan. Čak se prenosio Salafa da su govorili, očekivali smo u tome danu blagodat, odnosno beričet za dijete koje je u majčinoj utrobi. Pa je, znači, dan Arefata, između ovih dana, znači, veliki dan, i očekivati je, znači, da onaj ko taj dan bude proveo postu i u iskrenoj dovi da je uzvišen Allah te barek tala primio od njega, jeli? Primio od njega njegova djela.
molim Allaha te barake u ta'ala da nas pouči našoj vjeri, sunnetu poslanika za osreme i da primi naša djela i da nam omogući da obavimo hađ koji će biti mebrur. Allahu dozvolom, Allahu ta'ala anam, salli Allahumma ala nebina Muhammed, wa ala alihi wa sahabihi, ajma'in.